samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Muškarci i žene ovih horoskopskih znakova mogli bi se obogatiti u ovoj 2024. godini. Provjerite listu. Bik. Za bikove će cijela 2024. godina doslovno biti himna prosperiteta i izobilja. Veliki steli planeta u biku u aprilu i maju plus milionerski aspekt u sektoru financija i karijere će donijeti ogroman napredak. Ovo posebno važi i za bikove koji rade u oblasti informacionih tehnologija i neuronskih mreža, a bave se i zdravstvom. Juni će biti posebno mjesec novca, kao i period konjunkcije Venere sa Jupiterom od 25. do 28. maja. Skorpija. Vladar financijskog sektora Jupiter ulazi u vašu kuću kapitala i investicija u junu. Možete dobiti veliku sumu novca kao ulaganje u svoj posao, ali zaista veliki novac čeka vas na mladom mjesecu u Strijelcu koji će se održati 1. decembra ove godine, kada ćete možda imati nove prihode i nov način upravljanja financija. Ovan. Najbogatiji i najplemenitiji mjesec za Ovna bit će period kada će se vaš financijski menadžer Venera povezati sa Jupiterom. To je od 25. do 28. maja, ali u stvari još u aprilu ćete osjetiti da imate novi novčani tok. Pomračenje 8. aprila u vašem znaku će desiti istovremeno se sa konjunkcijom Venere, Merkura i Sunca sa čvorovima budućnosti. Zahvaljujući vašim ličnim, preka će imati veliki rast i u samopoštovanju i u financijama. Vodolija. Vi ste pravi miljenici sreće u ovoj godini jer je Pluton planeta velikih financija u vašem znaku od januara ove godine. I šta više, u trigonu sa Jupiterom tokom cijele godine on će vam donijeti povlasticu da razvijete lični projekat, tako da se ničega ne plašite, samo idite naprijed i oslonite se na svoju intuiciju zahvaljujući Plutonu. Postaje doslovno magično za vas. Najvažniji period za vas začudo neće biti samo jun ove godine, period aspekta milionera, već i septembar. 18. septembra će se dogoditi prvo pomračenje u ribama, što otvara program velike preraspodjele vaših financija za naredne dvije godine. Imaćete ozbiljnu odgovornost, ali će i vaš novac progresivno rasti. Sretno! Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.